Predsjednik SDS-a Vukota Govedarica izjavio je da Milorad Dodik učestvuje u rušenju ustavnog poretka Republike Srpske. Komentarišući Dodikovu tvrdnju da je opozicija u Republici Srpskoj izgubila kompas te izjave o crnim listama, Govedarica kaže da bi Dodik trebao uputiti izvinjenje građanima Republike Srpske. Šta drugo očekivati od Milorada Dodika posle užasne izjave koju je izrekao, kao što znate, u Banskom dvoru, a to je da će praviti crne liste, da će se obračunavati sa načelnicima koji nisu iz SNSD-a, da će mrcvariti srpske predstavnike u državnim organima vlasti. Dakle, praktično on nema šta drugo da kaže, obzirom da ne postoji kod njega razumijevanje da bi trebao da se izvine, ne Srpskoj demokratskoj stranci, on bi trebao da se izvine prije svega građanima Republike Srpske. Dakle, to su ti spinovi, dakle, prebacivanje odgovornosti i definitivno rušenje jednog ustavnog poretka ove zemlje na neku izbanalizovanu priču o Bakiru Izetbegoviću.